student sam treće godine Pravnog fakulteta Univerziteta Crne Gore. Živim u Podgorici, svoje dalje studije namjeravam da nastavim u pravcu međunarodnih odnosa s naročitim interesovanjem za ljudska prava i pravo Evropske unije. Svoje slobodno vrijeme najčešće i najrađe provodim u druženju s prijateljicama, to jest izlascima, ali također i u čitanju, crtanju, odnosno slikanju, za što imam poseban talenat.